Jedna od najposećenijih manifestacija u oblasti kulture, Noć muzeja, održava se 16. put, a ovogodišnja programska tema nosi naziv Sloboda. 18. maja širom Srbije svoje vrata otvorit će ne samo brojni muzeji, galerije i ustanove kulture, već i mnoga zaboravljena zdanja i institucije bogate istorijom, sa željom da ožive uspomene na ljude, događaje i mesta koja zauzimaju ključne uloge u osvajanju različitih sloboda. Noć muzeja je ujedno deo Evropske noći muzeja, čijoj se inicijativi priključila 2006. godine Srbija. Noć muzeja predstavlja jedinstven kulturni spektakl u više od 120 gradova širom sveta, među kojima od 2005. i Beograd. Prva noć muzeja održana je u 5 beogradskih muzeja i galerija, uspela je da animira više od 4000 posetilaca, dok je za 14 godina taj broj narastao na neverovatnih 500.000 ulazaka u muzeje na skoro 200 lokacija u više od 60 gradova i mesta širom Srbije. U Evropskoj noći muzeja prošle godine učestvovalo je više od 3000 muzeja u 30 država.